Bosna da prostiš, jedna zemlja imade, i posna i bosa da prostiš, i hladna i gladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna. Danas ova zemlja obilježava svoj rođendan, dan državnosti. Prije 73 godine u Mrkonjić gradu na prvom zasjedanju Zavnobiha obnovljena je državnost Bosne i Hercegovine izgubljena 1463. godine od strane Osmanlija. Na tom zasjedanju usvojena je rezolucija Zavnobiha u kojoj je izražena odlučnost naroda Bosne i Hercegovine da njihova zemlja nije ni srpska, ni muslimanska, ni hrvatska, nego i srpska, i muslimanska, i hrvatska, te da bude zbratimljena zajednica u kojoj će biti osigurana puna ravnopravnost svih naroda. Danas, 73 godine poslije, rođendan Bosne i Hercegovine obilježava se u samo jednom njenom dijelu. U manjem BH entitetu ovom datumu ne pridaje se značaj i 25. novembar je tamo običan dan. U federaciji se dan državnosti obilježava uglavnom kao neradni dan, ali u samo jednom njenom dijelu proslavlja. Slična situacija je i u Mostaru. Obilježavanje dana državnosti započelo je sinoć svečanom akademijom koja je održana u Narodnom pozorištu u zajedničkoj organizaciji predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Edina Mušića i predsjednika kantonalne skupštine Šerifa Špage. Istaknuta je važnost 25. novembra kao jednog od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine, datum kada se njeno 1000-godišnje postojanje na određeni način opečatilo. Tada je nastavljen državni kontinuitet Bosne i Hercegovine i stvorene su pretpostavke da Bosna i Hercegovina prije agresije 1992. godine proglasi svoju nezavisnost i svoj put nastavi prema Evropskoj uniji, zajednici ravnopravnih evropskih naroda i država, mišljenja je predsjedavajući kantonalne skupštine Šerif Špago. Na svečanoj akademiji povodom dana državnosti nije se pojavio prvi čovjek Mostara Ljubo Bešlić, kao ni premijer kantona Nevenko Herceg. Što se tiče federacije, znači svi obilježavaju neradno. Sad druga stvar, da li neko prisustvuje manifestacijama koji se obilježavaju povodom dana državnosti kao jednog najvažnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. U drugom dijelu države, ja se nadam da ćemo imati mogućnost, da će vrlo brzo se donijeti zakon o obilježavanju praznika u Bosni i Hercegovini. I nelogično je malo živjeti u Bosni i Hercegovini, pozivati se na antifašizam, na historiju, na sve ostalo, obilježavati jedan od najznačajnijih datuma iz Drugog svjetskog rata kad se tiče Bosne i Hercegovine, znači formiranje Zavnobiha i donošenje odluke o konstitutivnosti naroda unutar Bosne i Hercegovine. Praktično na tim osnovama je formirana i danas Bosna i Hercegovina, odnosno živjela je u proteklom periodu kao zajednica ravnopravnih naroda i građana koji u njoj žive. Na zasjedanju Zavnobiha 1943. godine bili su prisutni svi današnji konstitutivni narodi u našoj zemlji, a odluke su donesene na demokratski način. Tada su se i jedni, i drugi, i treći hrabro udružili u borbi protiv fašista i neprijatelja, kako domaćih, tako i stranih. Hrabri i neprikosnoveni ustali su i branili domovinu. Krvlju su plaćene i u periodu od 1992. do 1995. godine, kada se ponovo probudio fašizam i nacionalizam u potomcima istih onih fašista iz Drugog svjetskog rata. I opet su najhrabri sinovi i kćeri Bosne i Hercegovine ustali, branili i odbranili jedinu domovinu. Stoga izuzetno je važno značaj današnjeg i svih drugih datuma koji su obilježili historiju Bosne i Hercegovine prenijeti i na mlađe naraštaje. Brojne mostarske škole i ove godine prigodnim programom obilježili su rođendan svoje domovine. Ovom prilikom djeca su spoznala sam značaj i važnost Dana državnosti, kaže nam s ponosom kantonalni ministar obrazovanja Rašid Hadžović. Veoma je bitno da djeca znaju kada je rođendan Bosne i Hercegovine. Svako dijete se raduje rođendanu, tako da moramo da usadimo i u našu djecu tu sreću povodom rođendana države, domovine Bosne i Hercegovine. Ili se kod djeca već osjeti taj patriotizam? Pa mogu vam reći da sam evo po par priredbi koje su dešavale tokom današnjeg dana i juče, već se vidi da djeca srcem vole Bosne i Hercegovine. Bez obzira da li ga prihvatali ili ne, obilježavali ili ne, historijske činjenice su jasne. One nam kažu da je danas Dan državnosti Bosne i Hercegovine. To su potvrdile i brojne državne zastave izvješene u našem gradu. Ovi predivni prizori, nažalost, nisu česta pojava u gradu na Neretvi, a doprinijeli su da se praznični osjećaj povodom Dana državnosti osjeti bar malo. Htjeli priznati ili ne, ovo nam je jedina domovina.
Bosanci i Hercegovci, Bošnjaci, Srbi, Hrvati, Jevreji, Romi i svi drugi koji vole svoju domovinu, sretan dan državnosti, kako kažu stihovi jedne od najljepših patriotskih pjesama, dok je tvojih sinova, ti ćeš biti prkosna, slobodna i ponosna.